Bravo, ljudi. Puta dva, ljudi, sve. Puta dva. Ura! Veljo, hvala. Svi zajedno. Puta dva, ljudi, puta dva. Jeri! Puta dva, ljudi, puta dva. Svojan. Ima, ne mogu oni ovo snajpat, ljudi, 10 sekundi je ostalo. Treba im... Treba im koliko? 120, jel? On nema šanse. Ne, nemojte, molim vas, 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 molim vas.